neće prvi kriminal da skoče. Crveni barjak je pao. Čelo želi prima balerina sa Božom Milorađevićem, skroz polja Senate sa Markom Pančićem. Ipak pro sredinu ide dama VP sa Milanom Stojanovićem. Čelo je zima. Prima balerina. Treća pozicija Pinoče Kuske sa Kovićem zarena. Četvrtoj poziciji u Armeniji, jedno to je sa Novelenom Mašićem. Prvo izdanje pravno kod pijel sa Dena, kako nikoliko može da izdrži sa Dena čelu. Pola pržine konskog tela prednosti ima u odnosu na prima balerinu. Skolje pritiska Pinoče Kuske, četvrta pozicija za Jure Majda, žena četvrstnika policija Kuga Lunčević, predstavnika Juga Banata. Čelo i dalje za Danu VP, ali sad je skroz s njom poravnat Pinoče Kuske sa Miroslavom Bogovićem. Ben Dres, gde spodi iznutra Dana VP i za Dane parkirana prima balerina, ali sa njene spodne strane nalazi se Jure Majda, JMH. Još dosta da se kasa, Dana VP, devetogodka, u vlasništvu Polica Živković i Đurić iz Požarevica. Sada Golubović hoće sa Pinoče Kuske da izađe na čelu. Spravo mu prati ga Juar Maj Mirko sa Milanom Zvutrenica nije prima balerina, skoro ide Sena Atje sa Markom Pampićem i sa Senom nalazi se Dičar za začinje za Elvisa Bibijena sa Borisom Pičarovićem. Čelo i dalje za Pinoče Kuske, to je problemno, sada će to iskoristiti Juar Maj Mirko sa Nemanjom Mašićem. Posle toga je potruba su potro Dičar, sa Milom Pasićem Dičar izbija na treću poziciju, ali Juar Maj Mirko sa Nemanjom Mašićem uvećava prednost u memorijalu Ivice Kovačevića i kao prvi će suvereno ući u ciljni pravac ove trke. Ovde Juar Maj Mirko sa reći uslediti pretpostavljam i aplauzi podrške, ogromna prednost za Juar Majna, grlo koje je prošle godine osvojilo memorijal Ivice Kovačevića. Idemo u završne metre ove trke. Juar Majna, JMH, sjajan sa Nemanjom Mašićem, nema ovde iznenađenja, krećemo sa aplauzima Mašićeva, druga pobeda dana na ponosniku Juga Baraka, borba za drugo mesto, spolja Dijić.